Zahvaljujući Međunarodnoj organizaciji za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena, Evropskoj uniji i vladi Republike Srbije, paketi pomoći sa hranom i higijenom stigli su i u Staru Pazovu. Na podeli je direktno angažovan Crveni krst opštinske organizacije u saradnji sa Centrom za socijalni rad, gde najdirektnije rade sa tom kategorijom korisnika. Naš zadatak je bio da sačinimo spisak žena, odnosno porodica, po određenim kriterijumima. Znači, uzimali smo u obzir žene, pripadnice romske nacionalne manjine, žene žrtve nasilja i samohrane majke sa decom, tako da smo mi sačinili spisak od 24 porodice koje smo prosledili Crvenom krstu, sa kojima smo inače u saradnji. Tako da je u toku podela tih paketa, dakle oni su objedinili spiskove i očekuje se da će se podeliti sve u najkraćem vremenskom roku, da kažem. U prethodnom periodu za najugroženije je obezbeđeno 350 paketa hrane i higijene, određen broj paketa licima koja su ostala bez posla i bez prihoda u vreme vanrednog stanja, tako da se sugrađanima kojima je to potrebno neprekidno pomaže. Mi smo po samom prestanku vanrednog stanja podelili nekih 200 paketa UNICEF-ovih romskim porodicama sa decom, 50 paketa namenjenih hraniteljskim porodicama, zatim smo podelili preko 100 paketa higijenskih našim sugrađanima, da kažem iz neke sive zone. Kad kažem sive zone, to znači da su se našli zbog ovih svih okolnosti u nekim otežavajućim životnim okolnostima. Osim same materijalne pomoći koju korisnici imaju dobijanjem paketa, ujedno u razgovoru sa stručnim osobljem Centra za socijalni rad i Crvenog krsta dobijaju moralnu podršku uz saznanje da nisu sami i da se nikad ne zna ko sve može da se nađe u nezavidnoj situaciji.